Pozivam sve građanke i građane Unsko-Sanskog kantona da 7.10. izađu na izbore i podrže liste Laburističke stranke Bosne i Hercegovine, listu za Unsko-Sanski kanton, za parlament federacije i za državni parlament. Zašto da podrže Laburističku stranku? Zato jer smo mi jedina stranka koja nudi izlaz iz ove situacije. Događaja iz prošlosti ove krajine, uloge naših predaka u tim događajima, a najviše od svega nepoznavanje našeg mentaliteta. Krajišta na kojem ćemo ugostiti naše dvije muzičke zvijezde, Mitra Mirića i Kemala. Laboristička stranka Bosne i Hercegovine u opće izbore 2018. godine ulazi bez hipoteke sa novim ekonomski razvojnim programima. Razvojni programi znače zapošljavanje podrazumijevaju socijalnu sigurnost građana, a socijalna sigurnost građana bi trebala biti jedan od osnovnih preduslova za ostanak građana da žive u Bosni i Hercegovini. Mi se nikada ni na koga nismo bacili ni ružnom riječi. Da ću ja kao ekonomski strateg sve učiniti u našim rukama. Još jednom veliki aplauz za sve njih.